Prva asocijacija na dobrovoljno davanje krvi je plemenitost. Samo saznanje da ovaj humani gest može da spase život detetu, majici ili bilo kojoj osobi koja se nalazi u životnoj opasnosti znači mnogo. Crveni krešid u saradnji sa Zavodom za transfuziju Novi Sad organizovao je akciju dobrovoljnog davanja krvi u Šidu. Akcija zaista teče u najboljem redu. Pozvani smo na 90 davalaca, toliko je planirano od strane Crvenog krsta. Već do sada je bilo 70, odziv je odličan. Od jutra su ljudi zaista strpljivo ovdje čekaju u redu. Zahvaljujem se svima koji su se danas odazvali akciji. Potrebe za krvlju su zaista izuzetno velike. Posebno je sad to problem nama zato što smo preuzeli veliki broj novih akcija, novih terena. Još uvijek smo u nekoj fazi prilagođavanja i mi i davalci i oni još polako navikavaju na nas. Mislim da će ta saradnja biti do kraja godine i sljedeće godine posebno još bolja. Za ovu akciju pozvano je 90 dobrovoljnih davalaca, a do 11 časova tečnost koja život znači dalo je oko 70 humanih ljudi. Krv je jedini lek koji ne može da se kupi, a mi moramo biti svjesni da darujući punimo naša srca i duše.